Nogometaši Vojvodine napravili su pravi podvig u četvrtom kolu Lige šampiona, jer su na gostovanju u Preševu savladali domaći Tatran sa ubedljivih 27-19. Ovo je drugi trijumf Novosađana u grupi, čime su obezbedili prvaku Srbije učešće u elitnom evropskom takmičenju i sledeće godine. Narednog vikenda u Novi Sad dolazi španska ekipa La Rioja. Rukometaši Vojvodine ponovo su zablistali u Ligi šampiona. I koliko je prvi trijumf nad čehovskim medvedima bio veliki, podvig na gostovanju u Slovačkoj može se smatrati istorijskim. Igrači našeg prvaka pokazali su dva lica u samo dva dana, što je očito iznenadilo igrača Tatrana. Tim iz Preševa je meč u SEHA ligi lagano dobio, gotovo bez otpora crveno-belih sa 31-20. A onda, u mnogo značajnijem evropskom susretu, sve se preokrenulo u korist Vojvodine, koja je slavila sa ubedljivih 27-19. Taj prvi poraz nije bio realan, pogotovo što ekipa Tatrana nije toliko jaka kao što je bila možda prethodnih sezona, iako se radi o ozbiljnoj ekipi, ozbiljniji od naše sigurno. E sad, ova druga utakmica, mi svi igrači smo verovali da možemo da napravimo iznenađenje. Jeste malo čudno da smo ih pobedili sa tolikom razlikom, jer opet pobediti bilo koga u gostima u našoj srpskoj ligi, a kamoli u Ligi šampiona, je jako teško, tako da splet nekih raznih okolnosti, naša dobra igra, poklopilo se da je golman branio, poklopilo se da nismo imali nekih problema u napadu koji smo imali u prethodnim utakmicama. Uprkos izostanku nekoliko povređenih prvotimaca, izabranici trenera Markovića prikazali su najbolju partiju ove sezone, ne dozvolivši rivalu da ugrozi njihovu prednost. Sve do polovine prvog dela ekipe su bile ravnopravne. Do prvog vođstva od 7-6 crveno-beli stižu 16. minutu, a onda za samo 9 minuta dolaze na plus 5, bilo je 13-8. I tu je bio kraj za slovački tim, jer su u nastavku gosti bili još bolji i svoju prednost samo uvećavali do krajnjih 27-19. Mislim da se oni nisu snašli, kada smo mi poveli sa 4-5 razlike, generalno ni jednoj ekipi nije lako da igra kada je u nekom minusu. Tako da oni sigurno nisu očekivali da će biti u minusu protiv nas. Iznenadili su i očigledno da se nisu snašli. E sad, ova utakmica je profil neki sa kojim mi treba da se vodimo. Kako je vreme odmicalo, rukometaši našeg prvaka delovali su sve sigurnije. U napadu su bili raznovrsni i efikasni. Dominirali su Marjanović sa 8, Pralica sa 5, Todorović, Jovanović i Stanković sa po 4 pogotka. Ipak, ključ ove pobjede je izuzetno dobro odigrana odbrana, što pokazuje i svega 19 primljenih golova. Rukomet je sport u kome je odbrana, da kažem, ključna stvar. Generalno smo mi svi zadovoljni od početka sezone kako to funkcioniše. Poklopilo se tu, ajde da kažem, i par nekih pojačanja, tako da generalno smo zadovoljni i samo moramo da nastavimo u tom nekom nivou. Veliki posao trijumfom u Preševu, novosadski crveno-beli su odradili i za naš rukomet, jer su obezbedili učešće u elitnom evropskom takmičenju prvaku Srbije i sledeće godine. To je, da kažem, bio neki cilj, iako smo svi znali da će biti jako teško. Je sad iznenađenje što smo to uspjeli već u prva četiri kola, dosta se brzo to desilo i opet kažem, sjajna stvar za ne samo za Vojvodinu, nego za srpski rukomet. Ne možemo mi sada kažemo da ćemo biti prvi sigurno ove sezone, da ćemo sve od sebe da spojimo četvrtu vezanu titulu. Po prikazanoj igri u susretu sa Tatranom, očito je da Novosađani imaju mnogo toga još da daju domaćoj i publici u Evropi. I da ovo nije bila njihova posljednja reč u Ligi šampiona. Nošeni dobrim rezultatima i podrškom navijača, već u narednom meču mogli bi da uknjiže nove bodove. U Novi Sad dolazi španski predstavnik ekipa La Rioja. To je ekipa koja ima par bivših reprezentativaca Španije, ekipa koja je u sistemu, koja ima trenera već zadnjih sigurno 7-8 godina, istog trenera da kažem, i mislim da crpi iz njih maksimum. Možda oni sad generalno nemaju, ne znam, kakve zvezde kao što imaju neke druge ekipe poput Vesprema i nekih ostalih ekipa, ali definitivno su u sistemu i to donosi rezultat. Utakmica petog kola grupe C Lige šampiona između Vojvodine i La Rioje na programu je u subotu u velikoj dvorani Spensa od 18 sati. Mlada fudbalska reprezentacija Srbije zabeležila je i drugu pobedu u okviru kvalifikacija za evropsko prvenstvo u Poljskoj. Orlići su u Novom Sadu pobedili Andoru sa 5-0. Napadač Vojvodina Ognjen Ožegović je sa dva pogotka bio jedan od najzapaženijih aktera na meču. U nastavku kvalifikacija reprezentacija Srbije gostuje selekciji Litvanije. Kako se i očekivalo, mladi fudbaleri Srbije opravdali su ulogu velikog favorita i bez većih problema su stigli do nova tri boda u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Ubedljivo je savladana nejaka selekcija Andore sa 5-0. Već u 9. minutu Andrija Luković je pogotkom načeo mrežu gostiju, a do kraja prvog poluvremena Ognjen Ožegović je sa bele tačke u 38. minutu dvostručio prednost, pošto je pre toga Gaćinović obaren u kaznenom prostoru. U prvih 20 minuta drugog dela naš tim je postigao još 3 gola. Golgeter Vojvodine se u 47. minutu ponovo upisao u strelce, a 6 minuta kasnije na 4-0 prednost je uvećao svojim drugim golom Luković.
Konačnih 5-0 postavio je rezervista Fejsal Mulić u 65. minutu. Uspeli smo na vreme, kao što sam ja izjavio pri utakmice, da probijemo taj njihov bedem i onda je sve bilo posle lakše. Mada oni, mi smo očekivali da će na 1-0 bar malo da se otvore, ali nastavili su tako, na sreću, eto, dali smo 5 golova, kao i prošlu utakmicu dobro odigrali i nadam se da ćemo ovako nastaviti. Odlučio je prvi gol, naravno, već poslednje mi je bilo lakše, penal i tako je sve. Prvo poluvreme već smo znali da će biti lako i to. Gosti su u Novi Sad došli sa ciljem da prime što manje pogodaka, pa su od prvog do 90. minuta svi do jednog bili skoncentrisani na odbranu svoga gola. Reprezentativci Andore ne da nisu ugrozili našeg čuvara mreže, već su u retkim momentima uspevali da prenesu loptu na polovinu reprezentacije Srbije. Ipak, ni tako destruktivna igra nije urodila plodom s obzirom na krajnji rezultat od 5-0 za Srbiju. Ovo što igra Andora, to je po meni antifutbal, znači oni nisu imali želju ni jednom trenutku da nas napadnu. Tako da je veoma teško bilo igrati protiv bukvalno 11 igrača ispred njihovih 16 metara. Protivnik nije hteo onaj da igra, da iskreno ni nije baš neki kvalitet da bi mogao da nam se suprotstavi, tako da utakmica se igrala samo na jednoj polovini bez puno njihovog nekog pritiska ka našem golu, tako da nismo imali baš puno težak zadatak, ali dobro su se branili, dosta ih je bilo pozadi, tako da nije bilo lako probiti bedem njih. Sa maksimalnih 6 bodova i gol razlikom 10-0 u prva dva kola, mlada reprezentacija Srbije kao favorit putuje u Litvaniju, koji su identičnim rezultatom kao i Andoru savladali u prvom duelu u Gornjem Milanovcu. Naravno, protiv Litvanije tamo će biti neka druga priča, da ćemo sigurno mnogo više truda morati da uložimo za 3 boda. I to je jedini cilj, da bi ove glavne utakmice ove godine dočekali baš onako u jednom dobrom raspoloženju sa 3 pobede. Iako dueli sa najvećim konkurentima za prva dva mesta u grupi tek slede, nema sumnje da su izdanja na startu kvalifikacije ohrabrujuća i da će nešto povoljniji raspored omogućiti novom selektoru Siviću da se u potpunosti upozna sa potencijalom svojih izabranika. Najveća borba za plasman u Poljsku na šampionat starog kontinenta vodit će se između 3 tima. Pored Srbije, tu su još i Republika Irska, Slovenija i uvek snažna selekcija Italije. Upravo u tim odlučujućim mečevima očekuje se kompletiranje našeg tima i još bolja izdanja. To ja sam stupio na ovu funkciju bez jednog dana upoznavanja sa igračima u nekim prijateljskim utakmicama i odmah sam morao da se takmičim, što je priroda posla, i onda sam to u svom predstavljanju i rekao da ćemo prve 3 utakmice sebi dozvoliti dodatnu selekciju, jer smatram da jedna ozbiljna reprezentacija kao što je naša mora da ima jedan fond igrača od 30, da u svakom momentu, za ne daj Bože, imamo rešenje. Ja nisam radio sa momcima i zbog toga mi je ovakav raspored išao na ruku. Utakmica trećeg kola kvalifikacija grupe 2 za evropsko prvenstvo između Litvanije i Srbije odigraće se 13. oktobra. Fudbaleri Vojvodine gotovo 4 mjeseca su u punom trenažnom ritmu. Odigrali su već 20 zvaničnih utakmica. Posle uspešnih nastupa u Evropi i domaćem šampionatu došlo je do pada forme, pa je pauza u prvenstvu zbog reprezentativnih obaveza došla u pravom momentu za novosadskog superligaša. Naši igrači uglavnom nisu navikli na tako veliki broj utakmica u Evropi da se igra svake srede i naše prvenstvo koje je ove godine počelo ranije. I to u nekom momentu mi smo i očekivali da će doći do tog pada, tako da nismo se baš nadali da će trajati toliko dugo. Mislili smo jedna, dve utakmice, ali znate sami, kad se uđe u problem, teško se izlazi iz njega. Tako da ni protiv OFK Beograda nismo igrali nešto, ali smo zabeležili 3 boda, što je u ovom trenutku najbitnije, da prekinemo tu seriju loših rezultata, a ova pauza nam je došla kao poručena da sve ono gdje smo grešili, da ekipa malo se osveži, malo da nadoknadimo ono izgubljeno. Početak prvenstva, sem startnog poraza od Čukaričkog, crveno-beli su odigrali na visokom nivou. Savladani su rivali iz vrha tabele, Partizan i Javor, Neugodna Mladost i Novi Pazar. Međutim, u nastavku takmičenja to nije bila Vojvodina sa starta. U 5 mečeva zabeležena su 3 poraza. Dobro nam je došao ovaj predah malo i pogotovo 3 boda u prethodnom kolu protiv OFK Beograd, tako da mislim da smo se već podigli i da ćemo biti kao i na početku sezone. Došao sam posljednjih dana prelaznog roka i sticajem okolnosti nekih da sam se ustalio u ekipu, i što se tiče mojih igara nije to baš izgledalo kako treba, jer nisam navikao da toliko primamo golova, nije to baš bilo kako treba, jedne nedelje sa jednim, druge nedelje sa drugim, pa se tako menja, ali se nadam da što vrijeme prolazi da ćemo
sve bolje izgledati pozadi i da ćemo sve utakmice od sada primati manje golova, ako je moguće i bez golova beležiti pobjede. Veliki problem Novosađani ove sezone imaju sa povredama bitnih igrača, što je također uticalo na rezultate u posljednje vreme. Kapiten Pekarić gotovo da nije odigrao meč ove sezone, već duže su odsutni Ćurko i Meri, a posljednji na spisku rekonvalescenata su Rosić i Vasilić, pa je ova pauza iskorištena i za njihov oporavak. Baš zbog tog sistema takmičenja sreda subota mnogo igrača nije naviklo i onda je dolazilo do povreda. Sada smo, hvala Bogu, skoro svi zdravi i nadam se da ćemo biti sve bolji i bolji u nastavku prvenstva. Jedne nedelje igra jedna ekipa, druge nedelje igra druga, a najveće promjene trpi zadnja linija koja se nikada ne menja. Zadnja linija se najviše uigrava i u eventualnom slučaju nekih kartona ili povreda se menjaju igrači. A u ovom slučaju kod nas je svake nedelje neki novi igrač dođe i to se odrazili na našu igru jer smo u posljednje vrijeme primili baš puno golova. Tako da se nadam da u ovom periodu, sad u ovoj pauzi, svi koji su bili povrijeđeni da će se vratiti i da ćemo u kompletnom sastavu svi biti spremni, a da će šef imati slatke muke za koga da se odluči, koga da stavi ekipu na sljedećem meču. U nastavku šampionata Novosađani očekuje težak i zgusnut raspored. Crveno-beli prvo dočekuju Radnički iz Niša, a potom slijedi derbi u Beogradu sa Crvenom zvezdom, koji je prvobitno trebalo da se odigra 14. oktobra. Ali su zbog obaveza igrača u reprezentativnim selekcijama oba kluba zatražila odlaganje za 21. oktobar. Sa 3 boda protiv Radničkog iz Niša idemo rasterećeni da igramo na Marakanu, tako da čim igraš rasterećeno onda se sve polazi za nogom. Tako da se nadam da ćemo, kao što sam rekao, biti sve bolji i bolji i sakupiti što više bodova do decembra. Ozbiljan fudbal zahteva i ozbiljne utakmice i tako da što se tiče protivnika nama to ne predstavlja problem jer smo mi fokusirani na sebi. Bitno je da mi našu igru popravimo jer ako mi budemo igrali kako treba mislim da neće biti veliko pitanje protiv koga igramo. To se dokazalo u Evropi da protiv jedne Sampdorije kada Vojvodina igra kako treba nije bitno ko je sa druge strane. Tako će biti ove dve utakmice, a ja se nadam da će već protiv Radničkog to izgledati mnogo bolje i da ćemo pobedom protiv Radničkog otići na Marakanu i odigrati jedan derbi. Utakmica Vojvodina Radnički odigraće se 17. oktobra na stadionu Karađorđe. Odbojkaši Vojvodine NSM pobednici su 6. međunarodnog memorijala Žarka Petrovića. Pored Novosađana na turniru su učestvovale ekipe Dobruče, Milipjanga i Galata Saraja. Najbolji igrač turnira je Aleksandar Minić. Ovaj turnir bio je dobra provera izabranicima trenera Kozića pred početak sezone u kojoj pretenduju na sve domaće trofeje. 6. memorijal Žarko Petrović obeležili su odbojkaši Vojvodine NSM-e, koji su do prvog pobedničkog pehara stigli na ubedljiv način. Iako su nastupali bez reprezentativaca, ekipe su pokazale zadovoljavajuću igru s obzirom da se nalaze u pripremnom periodu. Novosađani su najviše pokazali i u 3 utakmice rivalima su prepustili samo jedan set. Redom su savladani Bugarska Dobruđa sa 3-0, turski timovi Milipjang sa 3-1 i na kraju Galata Saraj sa maksimalnih 3-0. Htjeli smo da oprobamo naravno da odigramo što više jačih utakmica sa dobrim protivnika koji su iz Europe i generalno sam prezadovoljen. Drago mi je, maltene svi igrači su dobili šansu, drago mi je što i juče i danas smo gubili 10-3, 11-3, ekipa je pokazala karakter i danas. Nismo se predavali i naravno da me raduje činjenica da su u tom preokretu učestvovali ubjedljivo najmlađi igrači. Drugo mesto pripalo je Dobruđi, treća je bila ekipa Galata Saraja za koju je debitovao bivši igrač Vojvodine NSM i naš povremeni reprezentativac Milan Katić, dok je četvrto mesto zauzeo sastav Milipjanga. Ovdje sam proveo 6 nezaboravnih godina i svoje prve utakmice u dresu Galata Saraja igram baš ovdje u, kako da kažem, svojoj sali. Moram da kažem da ekipa Galatasaray nije došla kompletna, 2 reprezentativca fale, oni će se priključiti u Istanbulu i sigurno da ovo nije prava slika ekipe, tako da momci, nova 2 momka kad se priključe, očekujem da će ekipa igrati mnogo bolje. Po drugi put je za najboljeg igrača turnira proglašen Aleksandar Minić. Prvu nagradu je zaslužio kao član ekipe budućnosti iz Podgorice, a ovoga puta uspješno je predvodio novosadski sastav do pobjedničkog trofeja. U ova 3 dana cijela ekipa je veoma doprinjela ovoj nagradi, znači ovaj kolektivni sport, tako da zahvaljujem se igračima na dobroj igri i mislim da je naša igra iz dana u dan bila sve bolja i bolja, na kraju ovaj 3. dan možda i najbolja. Ovogodišnji turnir je po snazi i renomeu timova učesnika bio jedan od najkvalitetnijih do sada, pa i uspjeh crveno-belih dobija još više na značaju.
Što je još važnije, izabranici trenera Kozića su ostavili utisak ekipe koja s pravom pretenduje na visoke domete ove sezone. Slatke muke za mene, imamo jako veliki broj igrača i sigurno da je to od jedna velikih stvari i za mene i za klub. Sigurno i da momci s velikim nestrpljenjem očekuju start prvenstva. Već 2 mjeseca smo u pogonu, momci stvarno dobro rade, trude se, daju sve od sebe i sigurno da ide onaj sad, ajde da kažem, lakši deo. Prvi zvanični ispit u novoj sezoni odbojkaši Vojvodine NSM imaće u meču Superkupa Srbije, gde ih očekuje duel sa višestrukim šampionom, ekipom Crvene zvezde. Nije najbitniji trofej ove sezone, ali naravno da je uvijek lijepo biti prvi u nečemu, tako da za sada mi je samo to primarni cilj da pokažemo što bolju igru Superkupu i probamo da osvojimo da krenemo odmah sa trofejom ovu sezonu. Biće teško, ekipa Crvene zvezde, aktuelni šampion, znaju da igraju takve utakmice, ali mislim da imamo ove godine ekipu za ajde kažem, za velika dela. Utakmica Superkupa Srbije između Crvene zvezde i Vojvodine NSM odigraće se 20. oktobra u Novom Sadu. Vaterpolisti Vojvodine ni posle 4 odigrana kola nemaju pobedu u regionalnoj ligi. Novosađani su za vikend na svom bazenu očekivano poraženi od vodećih timova Dubrovačkog Juga i Jadrana iz Herceg Novog. I pored neuspeha ohrabruje igra novosadskih crveno-belih pred nastavak takmičenja. Iza vaterpolista Vojvodine su 2 teška meča iz kojih su izašli bez bodova. Iako porazi od favorizovanih timova Juga i Jadrana spadaju one očekivane, igrom Novosađani nisu razočarali. U meču sa Dubrovčanima crveno-beli su odigrali onoliko koliko im je rival dozvolio, a krajnji rezultat 14-3 nije pravo merilo odnosa snaga u bazenu. Ja sam lično zadovoljan pristupom u utakmici. Otvorili smo sa golom, ovo je igra koju ova mlada ekipa treba da igra kod kuće. Ono što nismo uspeli da nateramo Jug da igra dug pozicioni napad. U momentima kada smo to uspevali, mi smo se sjajno branili. Brzopletost u napadu nas je koštala ova 14 golova koje smo dobili. Već u susretu sa Jadranom, izabranici Marka Orlovića pružili su najbolju partiju ove sezone. 3/4 su bili bolji rival, imali su i 2 gola prednosti. Međutim, kao po navici, sve su to ispustili u poslednjoj deonici, u kojoj su najviše zahvaljujući sopstvenim greškama dozvolili gostima da preokrenu rezultat i stignu do pobede od 8-5. Ja bih ušao kao neki favorit, ali sve mi nismo predavali, krenuli smo jako od početka i krenuli smo da vidimo koliko možemo se nosimo sa ovom ekipom koji ipak ima šampionske ambicije u ovom takmičenju. I uspeli smo da se držimo do 3 minuta pre kraja gde je presudio neki njihov kvalitet i iskustvo. Mislim da je stvarno ova naša najbolja utakmica i sviđa mi se što se iz utakmice u utakmicu dižemo i da smo sve bolji i bolji. Da će to tamo kad bude trebalo, kad budemo igrali sa ekipama koje treba dobijemo, da će to da dođe do izražaja. Ušli smo neki kontraritam. Momci iz Vojvodine su odlično plivali, mislim da je na kraju došla do izražaja malo i fizička sprema, da smo malo trenutno u boljoj formi od njih i eto, mislim da je to na kraju presudilo. Vaterpolisti Vojvodine još uvijek ne znaju za trijumf u regionalnoj ligi. Međutim, mora se priznati da im ni raspored nije bio naklonjen. Priliku za prve bodove izabranici trenera Orlovića imaće na gostovanjima splitskim timovima Mornaru i Pošku. Pošk je taj koji ide, mi tražimo šansu. Vidjeli ste sa Crvenom zvezdom i tražimo je ako Bog da sa Radničkim i to su te ekipe. I ovde kod kuće, zašto da ne? Zašto ne tražiti šansu sa svima? Mislim, evo, to smo pokušali danas. Za malo. Utakmice 5. i 6. kola na programu su narednog vikenda. Naši istonoteniski reprezentativci sa invaliditetom stigli su u Vegle nekoliko dana pre početka evropskog šampionata, pa su mogli u potpunosti da osete uslove u kojima će se održati ovo takmičenje. Imali su nekoliko treninga u glavnoj i trening hali i stekao se utisak da su zadovoljni ambijentom u Spektrum areni. Prvenstvo starog kontinenta igrate se na 12 stolova i Taraflex podlozi na kojoj su naši trenirali na pripremama u Novom Sadu. Uslovi za igru su kao i na svakom turniru dobri. Ono što mi očekujemo da svi sutra od samog starta damo sve od sebe i da se nadamo večeras što boljem žarebu i puno sreće da imamo. Stolovi su jako dobri, slični su našima u Novom Sadu na Spensu, tako da mislim da bi trebalo da odigramo dobro. Sad samo treba malo sreće i da sve krene kako treba. Uslovi su ovde u Danskoj odlični, sala, hrana, smeštaj, tako da imamo sve preduslove i za dobru igru.
tradicionalno na velikim takmičenjima. Više se očekuje od ženskog dela reprezentacije. Novosadđanke Borislava Perić-Ranković, koja brani titulu, i Nada Matić su u najužem krugu kandidatkinja za osvajanje medalja. Cilj je osvajanje nekih od medalja, sad zavisi kako se kome otvori žreb, kakve će biti mogućnosti, ali ono što verujem u celu reprezentaciju da će svi u tom momentu dati sve od sebe da izvuku što povoljnije rezultate iz tih mečeva. Ja bi iskreno rečeno bila zadovoljna da odigram najbolje što mogu, a ako odigram najbolje što mogu, onda ću sigurno biti zadovoljna i sa rezultatom. Posle osvojene bronzane medalje na svetskom prvenstvu u Pekingu pre nešto više od godinu dana, Mitar Palikuća je zbog bolesti i povrede pauzirao 7 meseci. Zbog toga nije izvesno kakve su mu objektivne mogućnosti, iako je četvrti nosilac u klasi T5. Do sada je na evropskim prvenstvima u pojedinačnoj konkurenciji osvojio 2 bronzane medalje. Imao sam malo veću pauzu, ali kažem opet, koliko sam se pripremio, vidjet ćemo posle prvih mečeva, tako da mogu da obećam da ću dati svoj maksimum i potruditi se da se domogne medalje. Mimo dosadašnjeg protokola, svečano otvaranje evropskog šampionata nije održano u dvorani u kojoj će se održati takmičenje. Organizovano je u Jelingu, selu 10 km udaljenom od Vejlea, koje je poznato po Jelšinskom kamenu i Jelšinskoj crkvi, koji su upisani na UNESCO popis i pod zaštitom su od 1994. godine. Evropsko prvenstvo u Danskoj posebno je značajno jer održava se u predolimpijskoj godini. Svi osvajači zlatnih medalja u pojedinačnoj konkurenciji direktno će se plasirati na veliko takmičenje koje će se održati u Riju 2016. Za Novosadsku televiziju iz Vejlea, Lazar Kurteš. Ženski fudbalski klub Vojvodina kao superligaš u ovom delu sezone prošao je kroz buran period. Posle slabijih startnih rezultata promijenjen je šef stručnog štaba, a posljednji rezultati su vratili veru u ostvarenje postavljenih ciljeva. U svim reprezentativnim selekcijama nastupaju fudbalerke iz Novog Sada, što je pokazatelj velikog potencijala ovog kluba. Odnedavno sam postao prvi trener ženskog fudbalskog kluba Vojvodina. Potencijal ovih devojaka je izuzetno velik, imamo u igračkom kadru preko 20 devojčica koje su u raznim selekcijama Srbije, tako da očekujemo od njih u skorijem periodu uz jedan dobar rad borbu za prva 4 mesta u prvenstvu Republike Srbije. Pa sad kad imamo novog trenera, treninzi su mnogo bolji nego ranije, napredak se vidi već. Ženski fudbalski klub Vojvodina bori se za vrh tabele. Šta je glavni kvalitet vaše ekipe? Pa pre svega, kako smo počeli prvenstvo, imali smo 3 do 4, jedna od najtežih utakmica. Tako su nam zapale prva 3, znači najjača protivnika koja smo imali. Naš kvalitet ekipe je to da jednostavno devojke su veoma mlade. I većina devojaka u ovom klubu igra za kadetsku omladinsku reprezentaciju, gde jednostavno na neki način imaju tu prednost da u ostalim klubovima, koliko nema toliko mlađih selekcija, ovde kod nas je to u principu prioritet. Osnovu naše kadetske reprezentacije u ženskom fudbalu praktično činiće igračice Vojvodine iz Novog Sada. Šta očekujete u tom prijateljskom odmeravanju snaga i kakva je uopšte snaga te reprezentacije? Pa prvi put igramo sa Rumunijom i očekujemo najbolje da pobedimo. Šta očekuje ženski fudbalski klub u ovoj sezoni i kakvi su ciljevi? Pa mi očekujemo ove sezone da budemo među prve 4 ekipe. Nadamo se da ćemo biti treći, tu nam je rival Mašinac, tako da očekujemo s njima, da kažem, derbi, a ostale utakmice nadamo se da ćemo lakše doći do bodova sa ovim ekipama iz donjeg dela tabele. Koliko trenirate i kako ocenjuje sada uslove za rad? Pa sada u odnosu na prošlu sezonu su uslovi za rad mnogo bolji.
Imamo veći broj mlađih kategorija se priključio, imamo novog trenera, naravno radi momak kvalitetno skroz, tako da se nadam iskreno da ćemo u polusezonu odigrati na nekom visokom nivou kao što se od nas i očekuje. Treniramo svaki dan u nedelji, treninzi su, pošto su devojčice još po školama u dve smene, pre podne i posle podne, tako da treninge svaki dan radimo i nadamo se najbolje. Ženski fudbal kroz Vojvodinu dobija sve više na značaju u Novom Sadu. Devojčice pokazuju interesovanje i veliku želju da savladaju. To bi bilo sve u ovom izdanju sportskog magazina Novosadske televizije Sprint. Ostanite i dalje uz naš program.